Zahvaljujem, predsjedniče. Pravo je svake vlasti da, shodno većini na bazi koja je formirana, usvaja zakone i da negdje organizuje ukupan sistem vlasti na koji, odnosno pojedini dijelova vlasti na koje ona ima primjedbu ili misli da ih može bolje organizovati. 30. augusta tri koalicije su smatrale da jedno od pitanja koje treba rješavati je pitanje novog zakona o tužilaštvu. Ono što nova vlast po našem sudu nije smjela da uradi jeste da dovede državu u poziciju, ne bih gradirao, ali bih rekao ipak malo snažnije konfrontacije sa onim što jeste mišljenje Venecijanske komisije ili sa onim kritikama koje se upućuju od strane Evropske komisije ovih dana. Pokušava se to odbraniti principom. Dakle, da se želi depolitizovani tužilački savjet, to bi značilo da je prethodni bio politizovan, možda i jeste. Pa se to pokušalo braniti principom da ne može neki advokat, zato što je bio advokat političkih lidera, jer on ima, jer bi ti lideri mogli da imaju politički uticaj na njega. Iz te logike ja postavljam svima nama pitanje. A ako politički lideri mogu uticati na svoga advokata, da li Radoje Zvicer i Duško Šarić mogu uticati na ovu dvojicu advokata koji su također bili njihovi branioci? Jer smo imali priliku da čujemo sljedeću tezu. Ne treba tužilački savjet koji prima naredbe od mafije. A dvojicu advokata imate u tužilačkom savjetu koji su bili advokati nekoga. Dakle, ovdje čak među njima imate i pravosnažno osuđenih. Ne spominjem naravno imena advokata zato što mislim da su advokati kao ljekari, da rade svoj posao, ali govorim o principu koji smo ovdje pogubili. Princip je bio druge vrste koji je ovaj crnogorski parlament znao da pokaže da o važnim stvarima uspostavi dijalog i da pokuša da uspostavi što je moguće veću većinu kako bi te institucije koje trebaju u ovom društvu bile što je moguće sa više povjerenja ovoga parlamenta. Ovaj parlament je to znao da uradi. Znao je 2007. godine, godinu dana nakon referenduma, da usvoji Ustav nezavisne Crne Gore sa 2/3. Znao je, poslije dosta komplikovane situacije, poslije predsjedničkih izbora 2013. godine, znao je da uđe u dijalog oko ustavnih amandmana, koje je tražila Evropska komisija od nas, da donese ustavne amandmane. I gledajte tada, ti ustavni amandmani treba da integrišu opoziciju u proces odlučivanja u pravosudnoj grani vlasti, ako mogu tako da kažem. I to su ustavni amandmani uradili. Danas se ne može izabrati vrhovni državni tužilac bez glasova opozicije, ni tada, ni danas. Sudski savjet ne možete izabrati, odnosno pojedine članove, bez opozicije i tada i danas. Sudije Ustavnog suda ne možete izabrati bez opozicije i tada i danas. Znate šta je razlika? Te 2014. godine, kad je SDP bio na čelu parlamenta, odnosno gospodin Krivokapić, smo sve to uspjeli. Izabrali smo i sudije Ustavnog suda, izabrali smo i članove sudskog savjeta, izabrali smo i vrhovnog državnog tužioca. Molim? Znači, sve smo uspjeli da implementiramo kako? Kroz razgovor, kroz dijalog. Kroz dijalog, kroz razgovor. Implementirali smo, kolega Krapoviću, da bi ljudi razumijeli reći što sam rekao, vi mislite da su ta ustavna rješenja katastrofa. Dolazite u neku vrstu kolizije sa onim što je bio evropski zahtjev. Znači, što je bio evropski zahtjev i što niko tada iz opozicije se nije bunio. Naprotiv, glasajući za ustav i za pojedine zakone, je smatrao da opozicija treba da bude inkorporirana u određena kadrovska rješenja i uticaj na pravosuđe kao posebnu, odnosno sudsku granu vlasti. Vi ste 30. augusta obećali da ćete raditi sve suprotno u odnosu na DPS iz prošlog mandata. Bojim se da radite gotovo slično. Zamislite da je u nekoj prethodnoj iteraciji neka dvojica advokata
neka dvojica advokata, bili advokati Darka Šarića i Radoja Zvicera. Kakav bi vam stav bio? Pa odlijegala bi ova skupština od toga da je to u direktnoj vezi sa vrhom vlasti. Odlijegala bi skupština. Danas o tome ćutite. Danas ne može advokat lidera jedne političke strukture, ali mogu advokati ljudi koje godinama vi nazivate mafijom. I danas, gled čuda, kažete neće mafije upravljati tužilačkim savjetom, a dvojica advokata, kako vi kažete mafije, direktno u tužilačkom savjetu. I? Je li to princip? Nije, uvažena gospodo. Zato smo trebali da otvorimo dijalog. Jer ima kandidata koji mogu da dobiju većinu, kao što je advokat Siniša Gazivoda. I mi ćemo glasati advokata Siniša Gazivoda. Zato što on nije advokat bilo koga problematičnog, zato što je stručnjak u svojoj oblasti, zato što je ekspert Savjeta Evrope i zato što može da obezbijedi podršku gotovo svih u ovom parlamentu. Ali ne, vi želite tužilački savjet na način da on izabere vršioca dužnosti vrhovnog državnog tužioca 6+6. Kažem, 6, odnosno 6 mjeseci plus 6 mjeseci. To je cijela igra. Vi ste, usvajajući takav zakon, željeli da eliminišete ustavnu odredbu o potrebi dogovora oko vrhovnog državnog tužioca. I vjerujte, finalno, nemam problemi sa tim. Nemam problemi sa tim. Ovdje je normalno da potpredsjednik vlade za jednog časnog sudiju zbog jedne odluke kaže da radi za mafiju. I niko iz vladajuće većine to ne osudi. Sad vas ja pitam, za koga rade ova dva advokata? Ja ću vam reći. Za svoju struku, hvala. Ali brkate principe i brkate elementarne stavove. Ja ne poznajem advokata Nikolu Bulatovića, ali znam iz njegove biografije da je bio dugogodišnji sudija Višeg suda. Bio izabran, ne bio izabran, realno pričajući mi je svejedno, ali imam problem sa principom. Završavam. Imam problem sa principom. Dakle, ovdje je mafija sve kad vi to interpretirate. Kad birate vi advokate kako vi kažete mafije, onda oni nisu mafija. Ali svako drugi je mafija. Ovdje je sudija mafija, ako ne sudi kako misli potpredsjednik vlade, ali advokati, kako vi kažete, mafije, kad ih vi birate, nisu mafija. Srećno bilo, gospodo. I ovo će da prođe. Ali nemojte da zaboravite. Dolazite u konfrontaciju, završavam, predsjedniče, hvala, sa Evropskom komisijom. Mi imamo niz stvari koje treba da rješavamo, za koje nam treba 3/5 i 2/3. I finalno. Ima i u ovom tužilačkom savjetu i drugova, a možda i kumova. Ali nije poenta da to otvaramo ovdje, mi smo malo društvo. Pa neko s nekim može studirati i biti drug, ne znači to ništa. Ali vidite, samo kad dođete na poziciju na kojima smo godinama bivali mi, morate imati barem drugačiji pristup. Nemojte da radite isto, ne otvarate dijalog, a zajedno smo protekle 4 godine, odnosno od 16. do 20. bili kritičari zašto tadašnji predsjednik parlamenta, gospodin Brajović, ne otvara dijalog. Danas ga ne otvarate ni vi, mislite da sa 41 možete reformisati sistem. Možda neke dijelove možete, ali vjerujte, bojim se, pogrešno.